Brčko ima jednu od najsavremenijih kuglana u regionu. Krajem prošle godine tu je organizovan Evropski kup, kuglaški klub. Rad uspješno se takmiči u premijer Ligi BiH. Nedavno je osnovan i ženski kuglaški klub Olimp. O planovima kluba i predstojećim takmičenjima saznaćemo više od naše koleginice Mire Lujić i njenih gošće. Miro, dobro ti jutro iz Banja Luke. Dobro jutro, Rajnate, dobro jutro, gledalci jutarnjeg programa. Kao što si rekao, mi se javljamo iz nove, moderne kuglane u Brčkom. Ova kuglana ispunjava sve uslove za takmičenja na svim nivoima, od klubskog do državnog i međunarodnog. Ono što je interesantno, kuglanje postaje sve zanimljiviji i privlačniji sport i za pripadnice ljepšeg pola u distriktu, te je grupa djevojaka i žena odlučila da iz rekreativnog pređe u takmičarsko kuglanje i da formira svoj klub. E, sa nama je upravo predsjednica tog novoosnovanog kuglaškog kluba Olimp, Rada Ristanić, kojoj naravno prije svega želimo dobro jutro. Dobro jutro. Rado, reci nam kako ste došle na ideju da prestanete sa rekreativnim, a da krenete u te neke takmičarske vode i da osnujete klub? Pa već na početku dok se gradila kuglana mi smo imali neku viziju da formiramo taj ženski kuglaški klub i ja sam uvijek bila sportista, tako da je meni to bilo super ideja. Bilo bi šteta da pored ovakve kuglane nema i ženski kuglaški klub, tako da eto to je. A koliko su žene ovdje zainteresovane za kuglanje? Pa dosta manje nego muškarci. Recimo na 20 muškaraca jedna je žena zainteresovana, nažalost. Reci nam, da li postoji i koja je zapravo razlika između muškog i ženskog kuglanja? Što se tiče pravila, ne postoji nikakva razlika. Jedino možda to zainteresovanost, ovo je da je razlika, tako da nema razlike. Ovo je, kako smo razgovarali prije početka uključenja, evropski stil, jer postoje zapravo nekakva 4 stila kuglanja. Da, postoji. Dobro, i za kraj pitaću te, pošto ste se tek registrovale, počinju takmičenja, koji će to biti nivo takmičenja? U BiH postoji samo 4 ženska kluba, tako da odmah idemo u Premier ligu, ne postoji prva liga i imaćemo tu mogućnost lakšu da pripadnemo i reprezentaciji, kao i da se takmičemo na evropskom nivou. Mi vam želimo puno uspjeha na tom putu ka takmičenjima, a sa nama je i jedna od članica kluba, Ruža Đukić, koja je, moram reći našim gledaocima, rekorderka, tako sam čula. Ružo, dobro jutro. Dobro jutro. Reci nam, kad se javila ta ljubav prema kuglanju? Zašto si ti odlučila baš za ovaj sport? Ja sam par puta došla ovdje da probam rekreativno i meni se kuglanje svidjelo, a intenzivno sam se počela da treniram prije nekih 5 mjeseci. I pošto se planirate takmičiti, kako teku pripreme? Pripreme teku dobro. Sad smo u poslednje vrijeme malo intenzivnije počela da treniramo. Do sad smo imali 2 puta sedmično trening, a sad smo uveli 3. kako bi bilo što spremnije za takmičenje koje se planira da bude u oktobru, od oktobra u stvari da krene. Znači imate taj neki prvi tim, koliko žena je tu? U prvom timu trenutno ima 10 žena, ali se mi nadamo da će se taj broj povećati uskoro. Pa evo, s tim u vezi, reci nam, dakle, žene su dobrodošle, djevojke i žene, naravno, koje tu uslove one moraju da ispune, da li tu postoje neka ograničenja? Što se tiče uslova koje treba da ispune, ne postoje uslovi, znači bitno je da i samo imaju volju i slobodno vrijeme. U suštini, ono što je bitno naglasiti, da kuglanje nema godine, nisu ograničene, znači sa kuglanjem možete da počnete da se bavite i sa 15 godina, i sa 55, i sa 60 godina, znači bukvalno je bitna samo volja. Da imate, u suštini, kuglanje jako dinamičan sport, jako interesantan sport, tako da pozivamo sve zainteresovane da dođu, da nam se pridruže, da probaju. Nadam se da će im se svidjeti. Evo i mi se nadamo, hvala ti za ovaj razgovor i što si bila dio jutarnjeg programa. Mi vam želimo puno sreće i kao što si rekla da žene dođu i da vide. Ja sam se jako zainteresovala za ovaj sport i odlučila sam, Rajnate, da ostane malo ovdje i da se okušam u bacanju kugle i rušenju čunjeva. Tako da se sad odjavljujemo. Čujemo se nekom drugom prilikom.